Radnice Mojkovačke fabrike oružja Tara, 55-godišnja Slobodanka Ćorić, poginula je u eksploziji koja se jutro zdasila u toj firmi. Prva od doveženih radnica Ćorić Slobodanka, rođena 1960. godine, je dovežena u teškom opštem stanju i pa je i pored preuzetih mera reanimacije došlo do letalnog iskoda, ta radnica je preminula. U eksploziji je povrijeđeno još sedmoro njenih kolega koji su zadržani na hiruškom odiljenju opšte bolnice u Bijelom polju. To su Nada Vujićić, Daniela Vasović, Dragana Vidaković, Tomislav Vidaković, Olga Grdinić, Veselin Smolović i Vesna Zindović. Za sada, nakon kliničkog pregleda i ostalih diagnostičkih procedura je utvrđeno da se radi o višestrukim povredama mekih tkiva po tijelu, ali su to uglavnom povrede lake prirode, Međutim, radi observacije i dalje diagnostike i praćenja, svi su smešteni na našem hiruškom odeljenju. Za sada su svi dobrog opšteg stanja. Ovo nije prva eksplozija u Mojkovočkoj fabrici oružja. U eksploziji koja se dogodila u februaru 2014. povrijeđena je šefica pirotehničkog ocijeka Gordana Bošković. U još jednoj eksploziji koja se desila 24. oktobra prošle godine teško je povrijeđeno šest radnika. Tada je obavljena vanradna kontrola uprave za inspekcijske poslove kada je utvrđeno da rukovodilac jedne od laboratorija u koje je došlo do eksplozije nije imao ljekarsko uvjerenje da je sposoban da obavlja te zadatke Inspekcija je nakon toga naložila poslodavcu da u roku od 20 dana uskladi normativna akta sa odredbama zakona o zaštiti i zdravlju na radu, kao i da izmijeni akt o procjeni rizika zbog slučaja kolektivne povrede na radu.